U našoj zemlji veliki broj Roma živi u teškim socijalnim i ekonomskim uvjetima. Svakodnevno se suočavaju s predrasudama, netolerancijom i diskriminacijom. Blizu 60% Roma isključeno je iz sistema obrazovanja i zdravstvene zaštite. Nužno je raditi i na ravnopravnosti žena Romkinja. Poručeno je ovo danas u Sarajevu povodom predstavljanja projekta integracije Roma u BiH koji podržava Evropska unija. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark poručio je i da BiH vlasti trebaju pomoći Romima, te da se ne može sve očekivati od Evropske unije. Mladim Romima u našoj zemlji nije lako, priča nam 25-godišnja Fatima Džanić iz Bijeljine. Završila je srednju ekonomsku školu. Posla nema, dok traga za zaposlenjem, aktivna je u jednoj nevladinoj organizaciji. Problem jeste obrazovanost, ali ima nas i obrazovani koji ne možemo da nađemo posao. Više sreće imao je 30-godišnji Gazmend Januzi. Uspio je pronaći posao, radi kao referent za saradnju nacionalnih manjina u kantonalnom centru za socijalni rad u Sarajevu. Kaže da se mladi Romi moraju više uključivati u zajednice i boriti za svoja prava. Najveći je problem to nezapošljavanje mladih Roma, odnosno prije toga je neobrazovanih Roma i ja mislim da bi tu trebalo raditi na tome najviše, dakle uključiti ih u obrazovni sistem. Kako bi pomogli ugroženim Romima, Fatima i Gazmend su radili na projektu Mladi Romi za prava i inkluziju. Projekat je proveden u Donjem Vakufu, Prnjavoru, Bijeljini i Travniku. Ovo su mladi ljudi koji su sami pisali šta to treba da se radi u njihovim zajednicama i sami su to uradili. Evo, zahvaljujući ovim inicijativama u dva grada smo dobili igrališta gdje se romska djeca mogu igrati. Popravljeni su neki putevi, kanalizacija, održane su radionice. U Prnjavoru smo napravili jedan centar za mlade. I dalje se Romima u našoj zemlji mora pružiti podrška u oblasti zapošljavanja, obrazovanja i zdravstva, kaže šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji Lars Gunnar Wigemark. Navodi da je u zadnjih 10 godina Evropska unija za stambeno zbrinjavanje Roma u našoj zemlji osigurala 6 miliona eura. Ne može se sva pomoć očekivati od Evropske unije. Potrebno je i da domaće vlasti pruže svoju pomoć u drugim oblastima. Važno je osigurati egzistenciju za sve ljude u ovoj zemlji, pa samim time i za Rome, kako bi u cijelosti bili integrisani i punopravni članovi ovog društva. Ne zna se koliko Roma živi u Bosni i Hercegovini. Prema podacima državnih institucija, u našoj zemlji ih je blizu 30.000. U nevladinim romskim organizacijama kažu da ih je i do 80.000. Probleme navode što više od 30% Roma u našem društvu nema dokumente i institucije koje se brinu o njima.